عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Od Ebu Jala Šedada ibn Ausa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: zaista je Allah propisao lijepo postupanje prema svačemu. Kada ubijate, ubijajte na najljepši način. Kada koljete, koljite na najljepši način. Naoštrite noževe da olakšate vašoj žrtvi. Hadis bilježi Muslim.